Njegove izjave i intervju izazivaju arsenal teških reči širokog kruga funkcionera Srpske napredne stranke. Zaista je teško setiti se kada poslednji put Mario Bradović, Milenko Jovanov, Nebojša Stefanović i mnogi drugi nisu reagovali nakon njegovog pojavljivanja u medijima. Sve to ne bi bilo čudno da se ne radi o potpredsjedniku stranke koja je već više od četiri godine u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom na republičkom nivou. Dobio je status najoštrijeg opozicionara iz redova vladoviće koalicije, ako to samo odbija da prizna. Jedni u njegovim izjavama vide napade na SNS i premijera Vučića, dok drugi tvrde da takvom taktikom suštinski napada svog strančkog šefa Ivicu Dačića time što ga dovodi u nemilost kod partnera iz koalicije. Moj gost ovoga jutra je Branko Ružić, potpredsednik Socialističke partije Srbije. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Gospodin Ružić, evo pre nego što se dotaknemo tih političkih tema, da vas pitam da li nakon ovog vašeg medijskog nastupa očekujete da reaguju funkcioneri Srpske napredne stranke oštrim rečima na vaš pa ja račun? Ja nisam prepoznao da je bilo nekih oštrih reči, tako da ne znam šta ćemo danas da pričamo, ne imamo zadatu temu, tako da vidjet ćemo. Pa dobro, prošli put kada ste pravili procenu u kuriru, tu ste pogrešili, pošto je žustro se nas reagovalo pa na vaš intervju. ne bih, znate kako, ako, ako neko želi da pročita e, dobronamerno ono što je pesnik hteo da kaže, onda nema razloga da, da bude bilo kakvih oštrih reči. Ja, ja se zaista ne... Mnogo ne, ne stresiram oko toga, niti, niti to pratim. Ja, oni koji pročitaju intervju, ne naslov. Naravno, urednici imaju taj manir da naslovom prodaju novinu. To je legitimno i nije prvi put, nije ni poslednji. Ali ako pogledate sadržaj teksta, mislim da su trebali oštro da pohvale ono što sam rekao. Ali dobro, to je njihovo pravo. Dobro, evo, pa evo, pružit ću vam malo prilike za malo katarze, iako to u politici gotovo da nema, pa ste nekada nakon vaše izjave ili nešto što ste rekli, ste se ugrizili za jezik i rekli da bi te reči možda mogle da uvrede vaše koalicijnog partnera. Pa zaista nisam. Zaista nisam, dakle, ja uvek kada govorim, govorim vrlo smisleno, racionalno, zdravorazumski, Problem je u interpretiranju onoga što se kaže, naročito u pisani medijime. Ne možete uvek da utičete bez obzira što su novinari uglavnom korektni, čak su tekstovi i intervjui autorizovani. podgrade se neka greška i onda dođe do i uz naslov koji nije autorsko delo onoga ko daje intervju. Naravno da može da se napravi svašta ako neko to želi. Dobro, to znači da vam nisu jasne njihove reakcije nakon vašeg medijskog naslova? Pa ne, ne obraćam pažnju, zaista. Zaista, mislim, nisam nisam primetio da, da se bilo ko na, nek, na jedan ozbiljan način time bavi. Tako da, što bih, nisam jedino ja tema, dakle, to traje godinama i često imamo tih ovaj, reakcija koje su opet legitimne. Dakle, svako se bori za svoje mesto, pod suncem utar svoje neke političke opcije. Dobro, hajde mi onda recite, evo, to, to ste izjavili, ono što ste posljedno izjavili u kuriru, to je kako biste srušili Vučića? Da ste rekli ste... Pa evo, vi, ste... Potpadate, da. vi potpadate pod, uh, pod uticaj tih ispinovanih naslova. Dakle, pa to nije naslov, evo, ja ću počitati tačno što pa ste ne, rekli. Ja rekao, da hoću da rušim Vučića, verovatno bi ga za ovih pet godina pa, već srušio. A valjda, rekao sam, valjda bi ga do sada srušio da sam ga rušio, pošto pet godina traje zaista... Uh, hteo sam da obesmislim tu tezu, Ali očigledno je novinarima bilo interesantno da stave da hoću da ga srušim, srušim. Mislim, ja i rekao sam jednu mnogo važniju rečenicu da nisam destruktivan tip, nego neko ko gradi partnerstva i ko, ko se na ozbiljan način bavi politikom. Dobro. Tako da ne znam zašto, zašto je to sada toliko intrigantno. Pa evo sad ću da vam kažem. Evo sećam se naslovne strane Nedeljnika gdje je naslov bio također nije mi izazov da rušim Dačića nego najjačeg u zemlji. Pa ste tada isto objašnjavali... Nisam uh, objašnjavao. Jeste objašnjavali. Rekli ste niste mislili na rušenje već na kreativnu borbu. To se objašnjava u uh, kuriru. Rađenje novog kvaliteta. Pa, da, tako je. Pa šta, ovaj šta A, dobro, može, dobro. pa šta lepše može da, da utiče na jedan novi kvalitet nego kreativna borba. Pa zato je moje pitanje, šta ste sada mislili kada ste rekli da hoću da rušim Vučića, verovatno da ga se pa za pet godina? Šta sad nismo razumeli? Pa nisam matite? rekao da hoću, nego sam rekao da sam ga rušio, valjda da bi ga do sad srušio. Možda ja tako, eto, malo slobodnije tumačim uh, svoje moći. Možda imam neke nadprirodne moći. Šalim se, naravno, da dakle, rekao sam da sam ga rušio, ne da sam hteo, nego da sam ga rušio. Verovatno bi ga srušio koga god da rušite. O, za toliko jedan ipak ne tako mali vremenski period verovatno bi se nešto dogodilo. Uh -huh. uh, pošto navodite eto, to da, da ste hteli za pet godina, vjerojatno bi ga srušili, ste pravili procenu možda koliko bi vam trebalo da srušite predsjednika SPS-a i vice Da li bi vam trebalo manje ili više od pet da, godina? Kao što ne rušim Vučića, ne rušim i Dačića. A dobro, da ste hteli, na primjer. A što bih htio? Hipotetički. Dakle, ako kažem da sam kreativac, nisam destruktivac kao neki, Dakle, zašto bih rušio? Ja samo mogu da izgrađujem novi kvalitet ako je to moguće. Partnerstva ako je to moguće. Ako nije moguće, bit će moguće nekad u nekom budućem vremenu. Nemam zaista nameru da rušim Dačića, niti mi to pada na pamet. Mi smo ove, dugi niz godina saradnici, radimo zajedno. On je e, izabran još 2003. godine da je ovom strankom zajedno sa nama i ne vidim razloga da da se urušava nešto što uh, uspešno funkcioniš. A zaista mislite da vašim medijskim nastopima pomože ti Vici Dačiću? Pa to neka procenju analitičari. Što ja sada procenju, da li ja pomažem ili ne pomažem. Postoje dve škole mišljenja. Čak neki misle da, da Dačić meni govori šta ću ja da govorim, a neki misle da mi Vučić to govori. Tako da je to vrlo jedna onako interesantna, latentna... A vi kažete latentna, Pa ne govori mi niko, hvala Bogu. Dakle, niko mi nikad nije govorio. Ja se držim uvek linije onoga što je politika moje stranke i naravno i vlade Republike Srbije u pogledu strateških ciljeva. To je nešto što, što je, da kažem, magistrala ili magistralni pravac, a ono što ponekad iznesem kao, kao svoj lični stav u svakom slučaju ne narušava taj magistralni pravac. Da, u intervju za Nedeljnik reka se da je Srbiji potrebna smena generacije u političkom i personalnom smislu. Tu niste mislili na Ivicu Dačića, koji je tu još od uvođenja više stranče, 21 godina? Znate, kada, kada kažete jednu generalnu tezu, onda se vi prebacite na jedan personalni primjer. Naravno da možete protumačiti, kao i svaki novinar, da, da se to odnosi na Ivicu Dačića. Ivica Dačić je mlad političar, to što je on 26 godina prisutan na političkoj sceni, govori o njegovom kvalitetu, a ne o tome da je on prevaziđen. Ali siguran sam da, da veliki broj građanki i građana Srbije, pre svega one mlađe populacije, želi da vidi jednu, da kažem, reformu i neke, neke nove naraštaje i neke nove generacije koje će opredeljivati sudbinu građana, što naravno ne znači da je uvremenjeno u ovom trenutku ili će se desiti za šest meseci ili za pet godina. Nije ni važno. A dobro, su to, to, to imena? Uh, pa da kažete potrebna je generacije u političkom i personalnom smislu, ko treba to dodu penziju? Imena će se sama nametnuti. Uh, ja ne želim, dakle, svi, svi političari, bili oni stariji, bili mlađi, uh, zavređuju pažnju i građana i građanki i nas koji smo iz te uh, branše i, i ne bih zaista govorio ko je za penziju, ko nije za penziju. Dakle, građani odlučuju o tome ko je za penziju, a ko ne. Dobro. Jeste, kad smo se dotakli tih medijskih nastupa koje izazivaju tu nekako, povećava se ta politička temperatura nakon vašeg medijskog nastupa, jer ste ikada pitali Ivicu Dačiće šta misli o tim medijskim nastupima. Da vam se on nekada zahvalio zbog nekog dobrog intervjua koji je pozitivno uticao na odnose u koaliciji? Pa dobro, mi nemamo taj, taj manir komunikacije da se do me nešto zahvalju ili da ja njega... Pa, dobro, mislim, komentar. Ili, ja njega, ili ja njega hvalim ili da... Ne ja, nego bilo ko iz rukovodstva. Dakle, prosto, ako nekad iz nečega proistekne nešto što može da bude problematizovano, siguran sam da on to rešava na pravi način. Tako da ja, ja zaista nisam imao nikakvih niti problema, niti nekih uh, preteranih uh, kritika a i nisam satkan od takvog materijala da bi baš to pretirano i prihvatao, ako smatram da nisam pogrešio. Ako sam pogrešio, naravno da sam uvijek spreman da da tu grešku ispravim. Dobro, sigurno sam da onda u koaliciji su bolji odnosi kada vi kažete recimo za SNS da je to mlada ideološki neprofilisana stranka u kadrovskom smislu, šerenolika. Pa dobro, ali kada kažete da premijer Vučić majestralno vodi vladu, mm -hmm. zašto bi to neko napadao? ne vidim. Ili, ili kada kažem da, da je za mene najbolji uh, kandidat, to je subjektivno mišljenje, možda i objektivno, ali za mene je najbolji kandidat za predsjednika Ivica Dačić. A opet sam rekao, najjači kandidat za predsjednika je Aleksandar Vučić. Je li to treba napasti? Mislim, ne razumem. Uh, kad nešto zdravo razumski govorite, to izgleda kao kada bi ja sad rekao da vi imate tu prelepu crvenu, šta je to već, neka haljina, komplet suknja, i da onda mene sutra napadnu da kažu nije crvena, nego je plava. A svi vidimo da je crvena. Pa dobro, dakle, zdravo razumski je ovo da je sa nas mladi ideološki, ne profili na stranku kao u smislu šerenolika. Jer nije mlada. Jer nije mlada. Koliko postoji, na primjer, SPS kao tradicionalna politička partija, a koliko SNS kao, kao zaista mlada politička stranka, pre svega liderska stranka dobro, niste, i, i, mlade, i rekli, jaka jaka s aspekta jakog lidera Aleksandra Vučića. Ideološki kada kažemo neprofilisana u smislu da je satkana od sjaset nekih programa ideologije. Je li tako? Je li to nešto što je netačno? Neka mi neko objasni da, da nije tačno. Tako da ne vidim šta je tu sad toliko sporno. Pa onda je vrovatno i kompliment kada za Zoran Mihajlović kaže te malo znanja, više samopoznanja. To ja nisam rekao. Kako Mislite u segmentu uh, njenog rada? Pa dobro, to, to, je pre, to sam preuzeo. To sam preuzeo od, od inženjera Mrkonjića. Dakle, ovaj... Pošto ja mogu da, da od autoriteta preuzimam neke ocene za one koji se bave nekim poslom za koji ja zaista lično nisam toliko uh, stručan, uh, ali u svakom slučaju nisam primetio da je tu ispao neki preveliki problem. Dobro, sa, sa tom ocenom vjerojatno bi se složili uh, jedino sa Vladimirom Đukanovićem i sns s obzirom... A dobro, ja Eto imate taj savez, mada i tu je slab s obzirom da zvezdaševi Ne, Nema, zvezdeš, vi nema zavi, ba dobro, dobro zvezdaš partizanovi, to je nebitno, ali... Dobro, još... ali šta mislite, kako, gra, kako na primjer, nakon vašeg to, nekog intervjua i nastupa, recimo, građani zamišlja susret u nemanjine 11 premijera Vučića Ivice Dačića. Kako, ta, kako izgleda taj susret? Da li, mislite, taj da li vi mislite da se dva ozbiljna političara bave nekim trivijalnim stvarima? I mislim da sad, do sada smo potrošili više od 10 minuta sigurno na trivijalnosti. Imamo neke važne političke odluke koje iščekuju građani, istiti građani i građanke Srbije kako zamišljaju građani, pa zaista mislim da oni ne razmišljaju o tome, ne razmišljaju da li će imati platu, penziju, da li će moći deca da im studiraju, da li će moći da ih školuju. Mislim da su to teme koje interesuju građane. Šta, šta njih briga, kako će sada da se susretnu premijer Vučić a, dobro, i prvi neko vlade. Pa dobro, ako to narednih nekoliko dana na našlenim stranama, ako se čitaju saopštenja, ako uh, Ivica Dačić koji kaže SPS pošto je dogovor koji ima sa SNS-om i sa premijerom Aleksandrom Vučićem, svaki funkcioner SPS-a mora da pošto odluke rukovodstva i vrha strana, stranke, neka javno kažem da su protiv koalicije, sve ćemo sporni? raspraviti na stranačkim organima. On to kaže nakon vašeg intervjua, ali se on obraća ovde vama ili nekim A, funkcionerima SPS-a koji nisu ni komentarisali. Ako se obraća li... meni, onda bi rekao vjerojatno moje ime. Ja ne vidim ništa sporno u tome što je on rekao. To je prosto možda ponekad prečesto ovaj, insistiranje na tome, ali to je partijska politika. Donesete odluke, možete da ostanete nekad i u ali te odluke moraju da se poštuju. Tako da sve odluke do sada su u principu jednoglasno donete. Dobro, ali kad to kaže javni vice Dačić, je on gledao u vašem pravcu ili u pravcu premijera Vučića? Pa ne znam u čijem pravcu je gledao, zaista ne mogu da tumačim njegove misli, ovaj, niti se bavim parapsihologijom. Ali, Dobro, vas pitam za mišljenje. Ne znam, ne znam zaista. Ne znam, ali mislim da je samo afirmis ono što jeste stav, prirodan stav u svakoj partiji, pa, pa i u našoj. Da, evo, sledeće godine nas čekaju predsjednički izbori. Sad, koliko vi pomožete vladajući koaliciju oko nastupa na predsjedničkim izborima? Evo, čuli smo Vica Dačić koji je rekao da bi trebalo da vladajući koalicija vjerojatno će biti razgovor Dobro. oko zajedničkog kandidata. Vi kažete da SPS treba da ima uh, svog kandidata. Aksijom ne kažem ja. Ne kažem ja. Aksijom... Uh, Kako ne kažete? Političko... SPS je kroz istoriju uvijek imao kandidata. Ne kažem njegov... samo ja. Ne kažem samo ja. ja ne, mislim, da to da sam krenuo... To sam, pa ne, ne, već ne se ste toliko osetljivi na na glas. E, dakle, ne kažem... Ne kažem samo ja, nego smo evo i juče imali sednicu predsjedništva na kojoj smo definisali da je aksijom e, političkog delovanja Socijališke partije Srbije i u posljednjih osam godina naših količnih partnera Jedinstvene Srbije da imamo kandidata za predsjednik. I to smo uvek imali. Setite se kada smo bili u teškoj situaciji pa je pokojni Velimir Bate Živinović uzeo nekih tri posta. Pa je nakon toga Milutin Mrkonjić, kao počasni sadašnji predsjednik stranke je uzeo 6,7%. Pa Ivica Dačić uzeo 16%, oko 16% 2012. godine u trci sa tradicionalna dva kandidata, dakle Tomislavom Nikolićem, sadašnjim aktualnim predsjednikom i tadašnjim predsjednikom Borisom Tadićem. I ne vidim razloga da taj aksion bilo ko narušava i mi smo to juči konstatovali. Čak smo aklamacijom i aplauzom pozdravili činjenicu da je i sam predsjednik Dačić rekao da ukoliko budemo po, po tom modelu učestvovali na, na izbor, predsjedničkim izborima, da će on svakako biti kandidat. Mi smo svi to podržali. Naravno, ukoliko dođe do inicijative, ali sada je sve preuranjeno, dakle, čuli smo da će gospodin Vučić konačnu odluku doneti krajem februara, doduše... Pa, mm, ja no. mislim, ja sam razumio za dva, tri meseca, okay. za dva, tri meseca, mm -hmm. onda je to kraj februara, ali nije ni važno. Do duše, gospodin Nikolić je rekao da će do Božića. Sad, da se ne bi mi time bavili, bavili se nekim spekulacijama i da opet ne bi neko tumačio neke stvari, najvažnije je da, da će Socialistička partija Srbije svakako igrati veoma važnu ulogu i na ovim predsjedničkim izborima. Niko još uvek nije pomenuo zvanično potencijalno održavanje tih parlamentarnih izbora i ukoliko do toga dođe, svakako će organi stranke o svakom tom segmentu odlučivati u najboljem interesu socijalističke partije Srbije i naravno Srbije. Mi zbog naše državotvorne orijentacije smo uvek spremni da podastremo naš uskostranački interes nekom državnom razlogu ili nacionalnom interesu. Ukoliko dođe do takve situacije, naravno će razgovori biti vođeni i da ćemo i o tome vrlo racionalno ovaj, se, se odrediti i opredeliti i siguran sam da, da ćemo učestvovati na pravi način, u punom kapacitetu, Na tim, na tim izborima. Dobro, danas u kuriru je izašlo da vi podržavate Vuka Jeremića. Pa dobro, ja, ja mislim da ovo pred Novog godina je vrlo interesantno i sad treba on, ako idu ovaj trobroj ili četvorobroj, bilo bi lepo da izmisle još neke priče i da zabavljaju narod. A, znate, kada, kada se govori o tim potencijalnim kandidatima, ja nisam shvatio ni da je gos, gospodin Tomislav Nikolić objavio svoju kandidaturu, već u novinama piše da je on, da je on navodno kandidat ok, ako je kandidat, mi kao socijališka partija Srbije, to je i gospodin Dačić uče rekao, ne možemo da podržavamo nekog kandidata, nego ukoliko dođe do neke inicijative, možemo da razgovaramo o zajedničkom kandidatu, ukoliko je to u interesu Srbije, ukoliko time zadovoljamo nacionalni interes i tako dalje i tako dalje. Imate uh, kandidata Vuka Jeremića, koji također nije objavio kandidaturu. Jedino koliko sam ja upoznat je gospodin Saša Janković, Uh, praktično uh, objavio tu kandidaturu. Gospodin Saša Janković je glasan glasovima parlamentaraca u dv, tri ili četiri navrata. Glasali smo i mi, glasaju i SNS, glasali su malo te ne sve posljedničke grupe. I ja njega do momenta kandidovanja sam posmatrao kao ombudsmana koji je svoj posao radio na, hajde da kažem, profesionalan način, odnosno na način koji je u skladu sa uh, zakonom i normativima. Uh, da li je sada uh, etički da sa te pozicije Ne prekidajući taj, taj svoj posao, bude i kandidat za predsjednika, to je naravno do njega. Što se tiče gospodina Vuka Jeremića, ja moram da vas podsjetim da, da je Vuk Jeremić također čovek kom je ova vlada u kojoj Socialistička partija Srbije participira dala podršku da se kandiduje za mjesto generalnog sekretaru Ujedinjenih nacija. Veoma, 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 veoma uh, dobro se borio tamo. Čak mislim da su, da su mnogi navijali da, da oni pobedi. On je sada... Je bio, bio dobar kandidat? On se sada... Pa ne, uh -huh. pustite me da završim samo. On se očigledno ukoliko se kandiduje, ja još uvek ne znam da li je kandidat, ali ako se kandiduje, on će se onda opredeliti da svoj neki kapacitet na drugi način A, a, pokuša da implementira ovdje u Srbiji. Možda je bilo pametnije ili mudrije da, da to što on posjeduje i što se tiče međunarodnih kontakata i svega ostalog i kao mlad čovjek da to dogovori sa vladovićom koalicijom, ali to je njihov, njihov lični, lični ovaj, odluk. Dobro, pričat ćemo naravno još o tome. I sad, čitajući vaše intervjue, pokušala sam vam a, da li je bilo nešto što ste pozitivno izjavili za Srpsku naprednu stranku, pa ja ne, nisam mogla da nađem. Pa evo, podsjetite da vi... Niste, mi... Vi zaista niste objektivni. Dakle, ja u svakom intervjuu govorim o strateškom partnerstvu sps i SNS-a, o strateškim ciljevima vlade u čije realizaciji učestvuje Socialistička partija Srbije u posljednjih pet godina, a i pre toga, ali u ovih pet godina, odnosno četiri, ajde li pet, zajedno sa Srpskom naprednom strankom. Ako kažete da, da premijer majestralno vodi vladu i da... da e, ta vlada funkcioniše što se tiče realizacije tih strateških ciljeva na jedan dinamičniji način. Ja ne vidim šta ja treba vas da podsjećam. Drugo, nisam da došao na isleđivanje. A vi biste mogli da uđete na Google, pogledajte sve intervjue. Šta je problem? Vi ste vjerojatno čitali naslove. Ne, nisam čitala naslova. Pa ako pročitate mm. intervju, pogledajte, evo, pogledajte taj posljednji intervju u kuriru. Mm. Pa dobro, to sam, je za vladu, za učiće, ali ja sam čitala za Srpsku naprednu stranku. Ne, pa čekajte, ali, a dobro, šta je naravno, Srpska napredna stranka nego Ali, učić. dobro, već, a evo, kažete, hvalite, majestralno radi svoj posao. Sada, kako vi obavljate vaš posao, s obzirom da nekako sam se pitala, Da li je Branko Ružić poslanik ili nije, pa sam vidjela da jeste i u ovom sazivu i prošlom sazivu, a onda sam vidjela da ste se posljednji put javili za reč u svojstvu poslanika 26. augusta 2013. godine i to na sednici nakon, nakon koje ste postali član vlade. Zato je moje pitanje što bojkotujete rad parlamenta. Pa na koji način ja bojkotim rad parlamenta? Pa eto, tri godine ste niste javili dakle, za reč, niste dakle, videli zapravo osetili tu potrebu da to ustanete je, to je i da zvano, kažete u odbranu nešto, no, kada reču pa ja odajćem koaliciji. Da, da i svojim, svojim ovaj, ponašanjem i pojavom e, dajem podršku onima kojima je potrebno. A to je takozvano nemo oratorstvo, znate. U Srbiji je sve moguće, pa i tako nešto. A samo ću vas ispraviti... Ja na odborima, odnosno na odboru za evropsku integraciju, sasvim aktivno učestvujem u svim tim e, sednicama, naravno i u svim ostalim aktivnostima, u grupi prijateljstva sa Velikom Britanijom također, tako da ne znam što je sada, nisam jedini, naravno, koji nije govorio. Uh, ali uh, mislim da imamo plejadu divnih i odličnih i stručnih ljudi A do, koji su... Ano, pustite i drugi, ja vam pitam vas. Koji su, uh, vi ste u ustali, grupi. Niste ustali i rekli i osjetili potrojdu da odbranite vladajuću koaliciju. Zašto se onda čudi pa taj utisak ja. što postoji kada pa, s novinari stalno pitaju dobro. da ste više opozicionar nego član vladajuće ne, koalicije? Pa ne znam što me pitaju, ali pazite, pa nećete vi da branite sada vladu samo u parlamentu. Tako? Znači, evo sad pričamo vi, ja ovdje u medijima, ovo gleda ne znam koliko, milion ljudi, dva. Znači, možda je važnija reč, jača reč kada kažete u vašoj e, emisiji nego da sada u parlamentu kažete u tri minuta ili pet minuta nešto povodom nekog konkretnog zakonskog predloga. Moram reći da sam ja i kao što je poslanički grup uvek e, insistirao na tome da profilišemo nove ljude. I ne vidim razloga da, da, to, da se to ne nastavi na taj način. A nije problem i da se javim, to je... To je ove, samo sad vidjet ćemo da li će, da će biti parlamenta mm. do izbora. Mm. Ili će biti neki novi parlament. Dobro, ali nekako čini mi se da, da je i vaš taj problem sa SNS-om počeo nakon izbora 2014. godine kada a, nije bilo mesta u vladi za vas jer ste do tada bili ministar ne, ne, ne. bez portfelja, možemo... zamuženi za evropske integracije. Dakle, prvo nisam, nisam čovjek koji, ne, ne treba stavljati to u ravan personalnog nekog zadovoljenja nekih interesa ili ambicija, bolesnih, zdravih i tako dalje. Ja prvo nisam od te sorte što, kažu, što kaže narod. Tako da to zaista ne, ne može uopšte da bude razlomiti, ja vidim bilo kakav problem. Ono što jeste moj zdravo razumski pristup jeste da partnerstva gradimo na jedan korektan način, da preraspodelu i odgovornosti i uticaja u svim u kanalisanju svih društvenih procesa definišemo na način koji odslikava legitimitet koji određene političke partije imaju u ovom trenutku. Dakle, SNS naravno kao najjača stranka ima najviše ali također je spes, ima nekih nepunih ne 420-430.000 pa dobro, ali glasov. nekako mi se čini vaš, vaš javni sukob sa, sa premijerom Vučićem 2014. godine januara meseca kada ste izjavili da ste sigurni da nakon hapšenja tadašnjeg predsjednika futbolskog kluba Partizan Dragana Đurića vi ste rekli da ste sigurni da ona nije kriva tada je, je reagovao Vučić koji je poručio da možete da idete iz vlade ukoliko vam se tu, ne dopada ono što grešite. ona radi dakle ja sam rekao da verujem da će dokazati svoju nevinost. I afirmisao sam princip presuncije nevinosti. Ako će neko da mi objasni, pa i sam premijer, da presuncija nevinosti kao vrhovno pravni pravno načelo ne postoji u našem ustavu, onda okej. Okay. Pa dobro, dakle, ali koalicija je ta koja kao se vidite. je deo ja, ministarstva ja unutrašnjih poslova koja je deo vlade. Vi dogod. ste sedeli u toj vladi, a, dakle, vjerovali ste da, da a, postoji, ta vlada hapsi nevine ljude. postoji, postoji, postoji presumcija nevinosti. Mm. Ja sam rekao, verujem da će dokazati svoju nevinost. Dakle, nisam rekao da je nevin. I on je verovatno još uvijek dokazuje. Nisam primetio da je u zatvoru. I nije bitan Đurić, nego je bitna presumpcija nevinosti. Ako ćemo da bežimo od vrhovnih pravnih načela, onda nemojmo da govorimo o pravnoj državi. Dakle, ja sam samo o tome govorio i ne, ne vidim razloga za bilo čiju... Ovaj, percepciju da je bilo nekog sukoba. Dakle, nema sukoba, govorimo o nečemu što piše Ustavu. Ako ne piše Ustavu, da je da ga izbrišemo. Evo sad pa, će dobro. možda biti promjena Ustava, ajmo da izbrišemo Pa dobro, mislim, oštro je reagovao kada je on... Pa ok, re... ima puno prava, naravno, da reaguje ukoliko to na taj način tumači. Dobro, ako niste u, u sukobu sa, sa premijerom Vučićem, poslije put ste razgovarali tek onda pre tri godine, je li tako? Pa dobro, ja mislim da ta, ta relacija uh, Na tom političkom nivou jeste relacija dva predsjednika, dakle Dačića i Vučića. Nemamo razloga da, da ni da razgovaramo, ni da ne razgovaramo. Ukoliko se ukaže prilika, svaka konja civilizovan čovjek kao i ja, naravno da ćemo razgovarati. Dobro, kako planirate da izađete iz sukoba sa Srpskom naprednom strankom, ako uopšte planirate? Pa ja ne vidim zašto bih izlazio kada tog sukoba nema. Pa čekajte, kako nema onda je Srpska napredna stranka u sukobu sa vama? Pa ja to ne znam, to morate pitati Srpsku naprednu stranku. Ja zaista s njima u sukobu nisam. Pa dobro, ali kada čujemo potpredsjednike te stranke, Mario Bradović i ostalih, oni to ne govoru u svoje ime. Dakle, govoru u ime govor? Srpske napredne stranke, pa na čelu dobro. te stranke je Aleksandar Vučić. Pa dobro, i šta sad? Šta sad? Pa vi ne vidite ja, da... Jel se meni nešto dogodilo zbog toga što je plejada tih divnih ljuda, ljudi, koleginice i kolega, izreklo sve to na taj skarada način. Da li sam se ja potresu? Da li se gospodin Vučić potresu? Nije. Dačić? Nije. Prema tome, to je jedna vežba, verovatno, jedan drill koji moraju da prođu. Dobro, kako se tumači to kada o, ste u kuriru kritikovali to što je SPS nema potpisan koalicijni sporozum sa Srpskom napravom? Ne znam zašto se tumači strankom. pogrešno ili na, na negativno pa način. Pa to je Vučić poručio da nije dobro koristiti jezik ultimatum u razgovoru sa predsjednikom vlade. Pa nemojte, vi se sada vatate, vi preskačete ovaj, gospođice Miletić. Uh, istorijske tačke koje su iz novije političke istorije. sada pričate o kuriru danas i pričate o nečemu što je bilo pre devet meseci ili deset. Da, 24. maja ono to izjavio. Dakle, aksijom uh -huh. političkog partnerstva u svakoj demokratiji, državi i tako dalje, je da kada preuzimate zajedničku odgovornost za nešto, ako još važnije ako preuzimate za vođenje države, da definišite svoje obaveze, preraspodelu odgovornosti, linije uticaja i na koji način sprovodite strateške ciljeve koje u ovom slučaju naravno dominantno e, pozicionira i afirmiše sam premijer Vučić. I u tom smislu sam rekao da bi to bilo najprirodnije, da ne bi bilo nekih nejasnoća i dalje stojim pri tom stavu mislim da to uopšte nije sporno. Zašto bi to bilo sporno? Znate što mi je zanimljivo? Nekako, ovo nije prva koalicija u kojoj je SPS. Čini mi se da vam je bilo sve povolje dok je SPS bio u koaliciji sa demokratskom strankom, a da vam kada je SPS u koaliciji sa SNS ništa nije povoljno. Kome mislite? Meni lično Vama? ili? Pa ne, ja, ja čak tada sam isto bio veoma skeptičan a, i radio neke, neke poslove na tom koalicijonom nivou koji su Uh, upravo predupredili mogućnost da ne bude socijalistička partija Srbije uvažena u onoj meri koliko je zasluživala. Ali svaka, svaki, uh, rekao bih, ciklus uh, u, u političkim zbivanjima u Srbiji nosi svoje specifičnosti. I naša pozicija kao stranke tada je bila drugačija nego što je ona to sada. I mi to naravno da... da Šta znači da drugačija? Svesni. Je li imala bolji položaj? Ne, ne, ne. Hoću da kažem da je naš naša pozicija kao stranke a, a, u, u procesu formiranja vlade bila drugačija. Naša strateška orijentacija je bila da otvorimo put ka Europskoj uniji. Mi smo taj put otvorili. Ivica Dačić i Socijališka partija Srbije odlukom da se formira tadašnja vlada, a da ne zabijemo glavu pesak sa koštunicom i sa tadašnjom Srpskom radikalnom strankom. Istu tu politiku smo nastavili sada sa Srpskom naprednom strankom koja je pre svega i gospodin Nikolić i gospodin Vuči su naravno nastavili tu politiku na pravi način i mislim da, da je to nešto što je dobro i što pokazuje naš državotvorni odnos. Dobro, neće se tada se... da ste pravili procenu koliko je vremena potrenula se sruši Tadić koji je bio tada predsjednik države. Pa ko je pravio procenu? Jesam ja pravio procenu sada ili, ili novinari? Znate, kada vas neko stavi kao metu, Evo ja ću sada reći da je gospodin Vučić, i to nije jeres, dinamičan, majestralno u svom poslu, radi odlično kao premijer, ima veliku energiju i sutra ćete verovatno čitati u novinama da sam ja najveći neprijatelj i da hoću da ga srušim. Ako, ja ne znam šta treba da uradim, da se polijem benzinom i da se zapalim, da bi neko shvatio ono što ja govorim. Ja nisam neki idolo poklonik, ne, nemam u politici, ne vidim potrebu za nekim emocijama, Poštujem autoritete, želim da se poštuje i uh, politički subjekt u kome sam ja podpredsjednik i na tome ću istrajavati do kraja. Pa dobro, ali imate utisak da vi kvarite sreću SNS-u i ESP-su? Pa da duše da... nekada vam pomaže tu i Milutin Mrković? Pa čekajte, kako, kako gospodin Mrković da kvari sreću ili ja da kvarim sreću? Nemojte, molim vas. Gospodin Mrković je jedan karijatidni stub i naše partije, ali, ali čitave Srbije i srpskog društva. I mislim da, da ne vidim kako se tu, to kvari srećem. Ako neko slobodumnije ili slobodnije se izrazi, i sad je to problem, ja ipak verujem da živim u demokratiji i ne znam šta, zašto bi neko to sad kritikovao i ne vidim gde je on to nešto uradio ili sam ja nešto uradio pa da je sada to toliki problem. Pa dobro, bilo je onda one polemike oko Prokopa da je samo sveže okrečena, ne i otvoren. To je bila izjava. Pa Ali dobro, on je, dobro, on je stručnjak i uh -huh. ako je on procenio da je to tako, ja, ja nemam razloga da mu ne verujem. Kao što nemam razloga i da ne verujem da je ta investicija, odnosno kredit taj koji je upotrebljen, upotrebljen verovatno na pravi način. Da li je to sve tačno, to verovatno gospodin Vučić najbolje zna i ja sam čak i uveren da najbolje zna. Dobro, hoćete li se ponovo slikati s Igorom Mikićem ako ga sretnete, s obzirom da ste se nakon te fotografije izvinjavali Vučiću i Dačiću? Uh, I to opet, uh, ajde, misli, to su sve urbane legende. Da, da, se, vratimo, da se vratimo na, na, na te, ovaj, na ta, ja se nekako se izvinjavam onima koji su se našli uvređeni. U, uvređeni. Uh, a gospodina Mikića sam stavio kao svojevrsni demanti uh, jedne, jedne orkestrirane kampanje koja se dogodila protiv mene lično uh, na utakmici i nakon utakmice Srbije i Albanije. Jel imam pravo da, da štitim lični integritet? Naravno. Dobro, ja sam vas pitala samo da li ćete se ponovo slikati. A pa što ponovo da se slikam? Pa ne, neće uh -huh. valjda dečko ponovo da viče ovo što je viko. To je zaista necivilizovano. Uh -huh. A i zašto je viko, to ćete saznati jednog dana i ko je to sve organizovao. zašto ne kažete sada? To što bi govorio s nama ne briga. Ja mislim, ja nemam manir da uopšte govorim tim jezikom, ali mi je bilo krivo da me neko napada i etiketira za nešto zašto zaista nisam odgovoran. Za, zašto postoji ta potreba? A dobro, vi zna. znate ko je to organizuo i zašto organizuo. Znaju oni koji jesu. A što bi ja sad pričao? Dobro. Ustajan Ružić, hvala mnogo na gostovanju i sve najbolje u 2017. Hvala vama i vama sve najljepše i vašim gledateljkama i gledalcima i sreća nova i božići. Bila je naša tema jutra. Gost je bio potpredsjednik SPS-a Branko Ružić.